Kada je u pitanju članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji, pitali smo kandidate da li smatraju da je ono dobra stvar, loša stvar ili ni dobra ni loša stvar. I u 81% slučajeva kandidati su smatrali da je članstvo države Crne Gore u Evropskoj uniji dobra stvar. 16% kandidata je smatralo da nije ni dobra ni loša stvar, dok je 2% kandidata smatralo da je članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji loša stvar. Pri tome možemo primijetiti razliku kada govorimo o vladajućoj koaliciji i opoziciji, kada je u pitanju odgovor ni jedno ni drugo. Naime, iz vladajuće koalicije je bilo svega 2 neopredjeljena kandidata, dok je u opozicionim partijama bilo 24 neopredjeljenih kandidata kada je u pitanju članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji i ono u kojoj mjeri je to dobra ili loša stvar. Kada je u pitanju zadovoljstvo kandidata načinom na koji demokratija funkcioniše u Evropskoj uniji, 65% kandidata su bili vrlo ili prilično zadovoljni, dok je čak 32% kandidata izrazilo mišljenje da nisu zadovoljni načinom na koji demokratija funkcioniše u Evropskoj uniji. Kada smo postavili pitanje koje se odnose na rješavanje ekonomske krize, čak 88% kandidata je smatralo da Evropska unija ili MMF treba da obezbede više sredstava kako bi stimulisali ekonomski rast i na taj način pospješili rješavanje ekonomske krize. Podrška Evropske unije je prepoznata kao neophodna u 78% slučajeva, ograničavanje javne potrošnje kao jedini način da se riješi kriza eurozone u 42% slučajeva, dok je sa oko 15% identifikovana potreba da države eurozone napuste euro i vrate se nacionalnoj valuti, odnosno da bankrotiraju i počnu iznova.